sledeći helikopter treba da bude isporučen u januaru sledeće godine. Danas ovo prezentujemo iz razloga što smo sada zvanično, nakon svih trenažnih letova, provjera, obuka pilota, tehničara, registrovali prvi helikopter za ove namjene u Ministarstvu unutrašnjih poslova i od danas će on znači zvanično da bude u upotrebi na prostoru čitave Bosne i Hercegovine. Na ovaj način naš SAJ postaje jedna od najoperativnijih specijalnih jedinica u regionu i svakako je to u interesu i bezbjednosti u Republici Srpskoj da smo spremni da intervenišemo za veoma kratko vrijeme na bilo kom kraju Republike Srpske gdje se ukaže potreba da pomognemo našim građanima ili da spriječimo bilo kakvu eskalaciju, narušavanje javnog reda i mira ili eventualno neki teroristički akt. Blok 17. Terensko vozila Despot proizvedeno u tehničkom remontnom zavodu Bratinaca, sredstva za sufinansiranje. Najsloženije bezbjednostne poslove i zadatke za ratne opisku.